Što se tiče navodnjavanja, svake godine je sve veći broj korisnika subvencija koji koriste sredstva iz našeg fonda za kupovinu pumpi za navodnjavanje, za kupovinu sistema creva koji se koriste za sistem kap-o-kap. I mogu da vam kažem da više nema ni najmanje bašte koja je, da kažem, prosečne veličine 1 ar, da naši proizvodjači ne uvode sistem kap-o-kap, jer su uvidjeli da pumpanje vode, izbacivanje vode koja proteče kroz one kanale gde oni navodnjavaju, ne daje takve efekte kao što daje u sistemi kap-o-kap. Ali generalno gledano, navodnjavanje u onom pravom smislu, znači organizacijom, kopanjem kanala i pravljenjem sistema za navodnjavanje, u ovom trenutku se bavimo samo tako što razmišljamo i pripremamo neke planove i projekte. Znamo da u našoj zemlji se navodnjava svega 2% od ukupne površine. Znamo da prioriteti što se tiče navodnjavanja su i u Vojvodini i u daleko rodnim predelima ove naše države. Investicija takvog tipa su veoma velike, 40-50 miliona dolara. Ja znam za jedan program koji je rađen 96. godine i tada je trebalo nekde oko 50 miliona dolara da bi se napravio sistem za navodnjavanje celog Pirotskog polja do visine negde od, mislim, oko 500 metara. Izgradnjom autoputa koji prolazi kroz sredinu Pirotskog polja, taj projekat više ne može da se primenjuje. Autoput je presekao mnoge potoke, presekao je mnoge kanale i ima tu poprilično problema od poljoprivrednih proizvodjača, znači dosta dolaze da se žale da kada padaju kiše da su im poplavljene parcele i njive, ali generalno gledano imamo svake godine sve veći broj korisnika sredstava koji ulažu u individualne sisteme za navodnjavanje i to je dobro jer imamo veoma topla leta i deficit u padavinama i ja očekujem da će taj broj se svake godine sve više i više povećavati jer su ljudi uvideli da bez navodnjavanja nema sigurne proizvodnje.